Pored toga sreo sam se u Kazahstanu i sa predsjednikom Kazahstana, koji je ranije bio posjetio ovdje u Sarajevu kad sam bio član predsjedništva. Oni imaju veoma pozitivan odnos prema potrebi da sarađuju sa Republikom Srpskom i mislim da ćemo mi u narednom vremenu uspostaviti formalne odnose sa Republikom Tatarstan sa stanovišta potpisivanja sporazuma o saradnji. Posjetilo se i privredni centar koji je inovativni, koji je Kazahstan poznat po svemu tome, a posjetili smo i neke važne kompanije koje imaju interesa da bi sutra mogle da dođu ovdje i očekujemo narednih 60 dana da će nas posjetiti predstavnici kompanije koja je najveća po obimu i proizvodnji u Tatarstanu, a to je kompanija koja se bavi različitim segmentima od nafte, plina, kaučuka.